U Banjoj Luci svečano obilježen neustavan dan entiteta Republika Srpska. Dragan Čović u Banjoj Luci na proslavi. Šefik Džafirović kaže svi koji učestvuju u obilježavanju dana RS-a iskazuju nepoštovanje prema Bosni i Hercegovini. Raspala se većina od 51 zastupnika u federalnom parlamentu, budžet u hitnoj proceduri. Britanska premijerka Tereza May pretrpjela još jedan težak poraz u parlamentu u raspravi o Brexitu. Poštovani gledalci, dobroveče, pratite treći dnevnik. U BiH entitetu Republika Srpska obilježen je 9. januar kao dan RS-a uprkos činjenici da ga je Ustavni sud Bosne i Hercegovine proglasio neustavnim. Kako je danas izgledala Banja Luka i ko je sve prisustvovao obilježavanju ovog neustavnog praznika, pogledajte u prilogu Miše Vidovića. Gospođo predsjednice Republike Srpske, učesnici svečanog defilea organizovanog povodom Dana Republike spremni su za defile. Dozvolite da svečane defile počne. Možete početi. Učesnici defilea bili su pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske kao i pripadnici drugih entitetskih institucija poput poštara, ali i sami građani. Nakon defilea održana je svečana akademija. Obratila se entitetska predsjednica Željka Cijanović. Iako je Ustavni sud Bosne i Hercegovine proglasio 9. januar neustavnim, entitetska predsjednica je između ostalog uputila i ovakve poruke. To je naša obaveza da branimo Republiku, njene nadležnosti i ustavni kapacitet. Nikada ne smijemo izgubiti iz vida da i danas Republika Srpska mnogima smeta. Premijerka Srbije Ana Brnabić kaže da će Srbija mudro i strpljivo ispunjavati svoje obaveze prije svega u pogledu Dejtonskog sporazuma. Srbija će poštovati svaku odluku koju konsenzusom donesu sva tri konstitutivna naroda Bosne i Hercegovine, ali ćemo se uvek, naravno, posebno brinuti za građane Republike Srpske, što je sasvim i prirodno. Republika Srbija Republiku Srpsku doživljava kao svoj spoljnopolitički prioritet. Milorad Dodik, predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine, poručuje da je Republika Srpska pokazala da može da se razvija i da je mjesto za sve ljude. Zato je važno da se danas okupimo oko 9. januara i našeg praznika. Jer se okupljamo oko slobode, oko našeg identiteta. Poruke su imali i opozicioni političari. Tražimo od ljudi koji vode Republiku Srpsku i vode narod Republike Srpske da kažu samo jedan argument. Zašto i zbog čega već 9 mjeseci oni ljudi koji vode institucije još uvijek nisu rasvijetlili događaj ubistva Davida Dragičevića. Svečanoj akademiji prisustvovali su i predsjednik Hrvatske demokratske zajednice Bosne i Hercegovine Dragan Čović kao i njegov stranački kolega i ministar financija Bosne i Hercegovine Vjekoslav Bevanda. Pozdravljamo izaslanstvo hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini predvođeno njegovim predsjednikom doktorom Draganom Čovićem. Predsjednica Republike Srpske uručila odlikovanja predsjednici vlade Srbije Ani Brnabić, orden Republike Srpske na lenti. Odlikovanje je dobio ambasador Rusije u Bosni i Hercegovini Petar Ivancov, a jutro se u hramu Hrista Spasitelja, patrijarh srpski Irinej, služio svetu arhijerejsku liturgiju podom 9. januara svetog arhidžakona Stefana. Svi koji učestvuju u obilježavanju dana RS-a iskazuju nepoštovanje prema Bosni i Hercegovini. Poručio je to član predsjedništva BiH Šefik Džafirović povodom obilježavanja 9. januara kao dana RS-a. Od institucija Bosne i Hercegovine, prije svega državnog tužilaštva, Džafirović traži da se počne primjenjivati zakon jer je odbijanje provođenja odluka Ustavnog suda BiH krivično djelo. Najbolje se isplati svima da poštuju Bosnu i Hercegovinu, njen suverenitet, teritorijalni integritet, da gradimo mir, stabilnost, evo u Dejtonskoj Bosni i Hercegovini. Entitet Republika Srpska nikada više ne može biti od ovoga što danas jeste. O današnjim događajima u Banjoj Luci u nastavku razgovaram sa Ćamilom Durakovićem, bivšim načelnikom općine Srebrenica. Dobro večer, dobrodošli u treći dnevnik. Dobro večer vama i vašim gledalcima. A u Banja Lučkom studiju nas očekuje Dražen Crnomat, aktivista Banja Lučkog socijalnog centra. Dobro večer i vama. Dobro večer. Gospodin Crnomat, evo prije svega da čujemo vaš komentar za obilježavanje ovog datuma, dakle 9. januara kao neustavnog dana Republike Srpske. Mislim, što god je rečeno danas oko Dana Republike Srpske 9. januara kada je konstituisana, tako reći, Srpska Republika Bosna i Hercegovina, mi možemo reći da su sve te tvrdnje i ocjene tačne.
i poklapaju se sa nekakvim aktualitetom ili sa pokušajem zapravo inženjeringa zaborava onoga kako je ta republika, to jest danas entitet u Bosni i Hercegovini nastao, ali zapravo bez obzira što su te tvrdnje se saglasne sa činjenicama, ja mislim da ostaje pitanje za sve nas što da se radi i kako da se radi. Gospodine Duraković, evo da čujemo i vaš stav. Dakle, i dalje se obilježava Dan RS-a, a ipak je proglašen neustavnim. Pa o ovome možemo govoriti sa aspekta legalnosti i sa aspekta moralnosti. 9. januar nama Bošnjacima koji živimo na prostoru entiteta Republika Srpska je poznati kao Sveti Stefan, odnosno krsna slava, koja ekskluzivno pripada isključivo pravoslavnim vjernicima, a ne drugim narodima kojima je po ustavu tog entiteta dato podjednako pravo. Dakle, sa tog aspekta nije ni moralno, a s druge strane znamo da je Ustavni sud Bosne i Hercegovine proglasio neustavnim taj dan. Tako da čitav civilizirani svijet na to bi trebao da gleda i legalistički i moralno. Međutim, ono što smo danas vidjeli u Banja Luci niti je legalno, niti je moralno. Gospodine Crnomat, evo vidjeli smo malo prije u prilogu, predsjednica RS-a odlikovala je premijerku Srbije ordenom Republike Srpske. Evo, ako se uzme u obzir da je Ana Brnabić prihvatila odlikovanje kojima su ranije odlikovani Radovan Karadžić, Momčilo Krajišnik, Biljana Plavšić i drugi. Evo, kakve se poruke ovim potezom šalje Bosni i Hercegovini, ali i cijeloj regiji? Ja mislim da se tu šalje na nekakav način poruka da bilo kakav iskreni interes naroda na ovom području, naroda u Bosni i Hercegovini, da za nekakvim normalnim životom je zapravo za njih nezastižan, dok naše političke elite zapravo fingiraju i stvarnost i proizvode na neki način stvarnost koja ovim ljudima, to je sigurno, bili on Srbi, Hrvati, Bošnjaci, ostali i treći, neće donijeti dobroga. Jedino će donijeti zapravo svojim partnerima u vlast. Gospodine Duraković, evo kako vi komentarišete današnju poruku premijerke Srbije Ane Brnabić da se prošlost treba ostaviti, dakle bez nekog kritičkog suočavanja sa prošlošću, a evo znamo da je ona jedna od političarki koja negira genocid u Srebrenici. Baš tako, ona je inicirala, odnosno svojom izjavom o Srebrenici i negiranju genocida, izazvala je da je Evropski parlament u svojoj deklaraciji pomenuo činjenicu da će Srbija prije svog ulaska u Evropsku uniju ipak morati da se suoči sa sudskim presudama. Dakle, nismo mi Bošnjaci patriotski i politički zauzeli stav da je tamo bio genocid. To su presudile najviše sudske instance. S tim u vezi kontradiktorne su njene izjave u samom govoru gdje govori da ne ugrožavaju Bosnu i Hercegovinu time što podržavaju Republiku Srpsku. I nemamo mi ništa protiv da oni nju podržavaju u smislu ekonomskog razvoja i svih drugih aspekata života, ali tamo gdje Republika Srpska čini nešto nelegalno, a vi je podržavate, a govoreći dobro o Bosni i Hercegovini, to je jako kontradiktorno i amaterski sa diplomatskog aspekta i mislim da ona provodi jednu politiku koja dolazi iz Beograda i koja na neki način je duva u jedra ovim aktuelnim politikama, posebno politici koju provodi Milorad Dodik kao persona broj 1 u svemu ovome. Spomenuli ste malo prije rezoluciju o Srebrenici, ali nešto kasnije ćemo se osvrnuti i na to. Gospodine Crnomat, politički predstavnici Bošnjaka iz RS-a ponovo upozoravaju na neustavnost ovog praznika. Državno tužilaštvo očigledno i ne radi svoj posao. Jesu li nam evo na neki način sve te nenormalne stvari postale normalne ili smo jednostavno prestali da reagujemo na njih? Pa ja mislim da je to pitanje za sve nas. Mi smo nekako naučili živjeti, mislim, od prvih nekako čuđenja, da se nekakve odluke povlače ili potezi koji nisu u pravcu razrješenja sukoba u prošlosti, niti pomirenja, niti uvažavanja traume i tragedije drugih. I nekako smo mi svi, ne znam ni na koji način, kojim procesom, vjerojatno godinama naučili zapravo da se i oglušimo ili nekako samo ispustimo dakle iz te naše dnevne brige. Mislim da, već sam zaboravio sad pitanje, ali mislim da je, jel možete ponoviti pitanje, molim? Pitala sam vas da li su nam, dakle, rekla sam da se ne provode odluke Ustavnog suda i jesu li nam na neki način sve te stvari koje su nenormalne postale normalne i da se jednostavno više ne bavimo i zaboravimo na njih? Ja, mislim da upravo, mislim, tu su nekakve apori, upravo, mislim, na neki način Bosna i Hercegovina kroz svu svoju slojevitost vlasti i funkcionira ovako, pa mislim, odluke, dakle, državne odluke, dakle, kad se prevoze migranti iz Sarajeva za Mostar, kantonalna policija zaustavlja. Znači, u Unskom Sanskom, kad država zapravo ne može
sprovesti svoje odluke i to je nekakav sad vrijeme u kojem mi živimo. Dakle, ne može se sprovesti ni odluka Suda ustavnosti 9. januara, ne može se provesti, dakle, tako reći, volja državnih organa za razmještaj migranata u Bosni i Hercegovini, zato što se niže instancije vlasti suprotstavljaju višim instancama i time zapravo građani i stanovnici Bosne i Hercegovine nikakvu zaštitu od današnje države nemaju. Gospodine Durakoviću, ima li je uopće smisla donositi takve odluke kad govorimo o Ustavnom sudu, kada se one u praksi ne provode i ne poštuju? Pa nažalost nije samo odluke Ustavnog suda, mi imamo odluke i najviših sudskih instanci u svijetu koje se ovdje ne provode, dakle ne poštivaju se. A međunarodna zajednica na to nijemo reagira, odnosno uopšte ne reagira, tako da funkcionisanje pravne države je ono što mi nemamo trenutno, a bojim se razlog tome što i sudski i pravosudni organi nisu depolitizirani. Čak i u samom tužilaštvu, evo vidite po određenim predmetima, evo uzet ću za primjer od ratnih zločina pa nadalje, u svemu je na neki način politička dimenzija unesena u to, tako da i to politiziramo. Ja mislim da nezavisnost tužilaštva bi doprinijela da tužilaštvo nezavisno provodi sve ono što mu zakon... Da li je to moguće da tužilaštvo bude Pa moguće ukoliko smo civilizirano društvo, ukoliko nismo, očito smo anarhija u kojoj može da radi svako ono što želi. Gospodine Crnomat, iznenađuje li vas današnje pojavljivanje Dragana Čovića, predsjednika HDZ-a u Banja Luci na Akademiji povodom obilježavanja Dana RS-a? Pa, mislim, ja sam, kako reći, mislim, kad ovako pitate, mislim da me ne iznenađuje, mislim da je, kako to već on kaže, to njegovo i prirodno mjesto. Mislim, Dodik će vjerojatno biti na nekim obilježavanjima koji možda neće odgovarati srpskom narodu, ali mislim, nekako je to, kako reći, mislim, to je njihova igra, a naši su životi. Mislim, naša svakodnevnica je strašna, njihova svakodnevnica ipak nekako bogatija i lukrativno, znači puna. Naši životi su problem, a ne njihovi. Gospodin Duraković, ovo nije Čovićevo prvo pojavljivanje na obilježavanju Dana RS-a. On je bio tu 2013. 2015. ali nijednom od kada je Ustavni sud Bosne i Hercegovine proglasio 9. januar kao Dan RS-a neustavnim praznikom. Evo, kakvu je poruku Čović danas poslao iz Banja Luke? Pa, nažalost, sličnu onim porukama koje smo čuli od zvaničnika Srbije koji su danas bili u Banja Luci. To su jedini predstavnici međunarodne zajednice, u ovom slučaju da je neko iz drugog naroda unutar Bosne i Hercegovine bio tamo. Ono što mene kao sudionika 11. jula 2015. godine zabrinjava je da je Čović tada kao član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda hrvatskog naroda obratio se u memorialnom centru, govorio o genocidu, o prihvatanju genocida, o činjenicama genocida, a onda je svoju politiku izmijenio drastično. Dakle, koji su interesi u tome, kao što gospodin Crnomat reče, ovo je njihova igra, a naše glave. Dakle, ovo što je on učinio prema hrvatskom narodu, ne prema nama, Bošnjacima, mi znamo kako Hrvati žive na prostoru entiteta Republika Srpska, šta su Hrvati preživjeli na prostoru entiteta Republika Srpska od Posavine pa nadalje, to je njemu na sramotu da da odgovor svom narodu šta je ovdje posrijedi. Je li se može govoriti o tome da je na neki način Čović se danas pojavio u Banjoj Luci pa bi za uzvrat tražio neku pomoć od Milorada Dodika kako bi mu pomogao pri kreiranju eventualno trećeg entiteta? Pa ovdje je riječ o jako nemoralnim političarima, odmah da kažem, kroz njihove javne nastupe i aktivnosti. Stvar je da su oni diletanti koji su u stanju činiti sve, pa čak i da normalni ljudi plaćaju glavama. Tako da se ja više bojim za ono što je on poručio danas hrvatskom narodu u Bosni i Hercegovini nego za sve drugo što on u stvari jeste, a on svoj odnos sa Dodikom pokazuje svakodnevno u medijskom prostoru Bosne i Hercegovine i političkom. Da, gospodine Crnomat, evo kako je Čović danas poslao poruku Hrvatima u Hrvatskoj, jer evo ako uzmemo u obzir Čovićevu naklonjenost Hrvatskoj, kako komentarišete činjenicu da je on danas prisustvovao događaju na kojim je odlikovan Slavko Lisica, bivši general vojske RS-a koji je osuđen za ratne zločine u Hrvatskoj? U Šibeniku, da. Ne znam, mislim da će, kako reći, rezultati reperkusije, dakle, njegove posjete za vrijeme od tog odlikovanja za oficira Vojske Republike Srpske koji je osuđen za ratne zločine u Šibeniku od strane države Hrvatske, tek se vidi
sljedećih dana kakve će reperkusije, ali mi moramo ipak shvatiti da naše političke elite nisu u ratu jedni sa drugima, nego su u savezu jedni sa drugima. I mislim da tu sve rješava. Dakle, njihovi interesi se potpuno razdvajaju od običnih stanovnika, bio on Hrvati, Bošnjaci, Srbi, vjernici, nevjernici i tako dalje u Bosni i Hercegovini. Njihovi interesi su pogubni za narode danas i sutra i za svaku budućnost koja se projicira za ove ljude na ovom prostoru. I to se mora, ja mislim, negdje shvatiti i onda se nekako drugačije zapravo politika pokušavati uspostaviti od dozdo prema gore. Gospodine Crnomat, evo neka to bude i vaša poruka za kraj ovog razgovora. Hvala što ste izdvojili vrijeme i bili gost Trećeg dnevnika. Gospodine Duraković, ja ću vas zamoliti da još kratko ostanete u studiju. Iskoristit ću priliku, evo malo prije ste spomenuli rezoluciju o Srebrenici. U Ljubljani je danas održan okrugli sto o temi 10. godišnjica rezolucije Europskog parlamenta o genocidu u Srebrenici. Dakle, 10 godina je prošlo od kako je usvojena rezolucija u kojoj se pozivaju parlamenti drugih država koji su nastale raspadom Jugoslavije da usvoje tu rezoluciju. Samo jedan parlament to nije učinio, to je parlament Bosne i Hercegovine. Evo koliko je Bosna i Hercegovina uopće spremna da se suoči sa svojom prošlošću? Pa političke prilike u Bosni i Hercegovini su u stvari najkompleksnije u okruženju, tako da nije bilo ni realno očekivati da će sve tri strane postići konsenzus kad je u pitanju ta rezolucija koju su inicirale opet žrtve. Dakle, Udruženje Pokret Majke Enklava, Srebrenica i Žepa, i to je usvojio Evropski parlament. Ono što brine jesu rezolucije koje se tiču Srebrenice, počev od one u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija iz 1993. SRS 819, nakon koje je počinjen genocid u Srebrenici, pa i ove rezolucije u Evropskom parlamentu, pa reći ću i u parlamentu Srbije, koja je svojevremeno usvojena na jedan čudan način, u stvari su samo mrtvo slovo na papiru gdje ne postoji ništa, pa danas ni u Evropskoj uniji, odnosno u zemljama Evropske unije, gdje one stoje politički, dakle, iza dokumenta koji je usvojen u tom Evropskom parlamentu. Pa vidimo da su se oglušile o tome kada se ovdje zvanično negira genocid, od onih koji predstavljaju ovu državu ili entitete i tako dalje, do onih gdje ne čine ništa da spriječe, evo, minimalno vrijeđanje preživjelih žrtava genocida time što se, evo, neki dan našao otpad svinjski pred memorialnim centrom gdje su ukopane žrtve genocida, da niko iz međunarodne zajednice nije dao ni saopštenje. Dakle, takva deklaracija obavezuje, odnosno rezolucija obavezuje zemlje Evropske unije koje su glasale za takav politički akt da se bar sukladno tome i ponašaju. Nažalost, to ne vidimo. Vidimo čisto ignorisanje i prepuštanje stvari slučaju, što će zaista eskalirati i bojim se odvesti stvar u pogrešnom pravcu. Da, evo, spomenuli ste upravo taj incident kada su pronađeni ostaci svinjskih iznutrica u blizini memorialnog centra. Dakle, to je bilo na Badnji dan. Onda je tokom večeri bila i povorka koja se vraćala iz sječe badnjaka kroz Srebrenicu, pjevala je nacionalističke pjesme. Dakle, to su za Bošnjake klasična provokacija, a za predstavnike Srba to je podvala bivšeg načelnika Srebrenice. Dakle, vas zbog čega podvala? Evo, kako to sve komentarše? Uglavnom se oni koji su žrtva sistema proglasi na kraju i krivcima. Ono što sam ja učinio kao građanin i naravno kao osoba koju još uvijek ljudi, bar normalni ljudi u Srebrenici, posmatraju kao nekog što da može učiniti nešto, da to dovede na neki nivo pažnje, evo da kažem. Ono što sam ja uradio, prenio sam video koji dokazuje šta se tu u stvari desilo. Simptomatično je, evo ja kao osoba koja živi tamo 14 godina, do sada nikada nisam svjedočio ovakav način proslavljanja Badnje večer, odnosno čina dovoženja badnjaka, odnosno drveta koje se dovozi pred lokalnu crkvu i tu se vrši vjerski obred. Zašto je kolona od 100-tinjak vozila tako provokativno prolazila pored memorialnog centra, zvižduci, svirene, pucnjevi, dolazak pred kuću, odnosno u mjesto koje se zove Soločiša, koje je multietničko mjesto, i ja živim na Soločiši, zastaje blizu kuće načelnika opštine, posebno njega pozdravlja i počinje sa pjesmom Moj stari džedo. Sad za prilike nas koji živimo na tom prostoru vijekovima, mi vrlo dobro poznajemo jedni druge. Možda Bošnjaci u centralnoj Bosni ne znaju za te stvari i te pjesme, mi dobro te narodne pjesme, one nisu nacionalističke. Dakle, ja nemam ništa protiv tih nacionalističkih, ali protiv četničkih, odnosno fašističkih pjesmi, gdje se veličaju četnici, moj stari džedo,
i danas je ljuta zmija, kokarda mu sija. Mislim, to je nama sasvim jasno šta je posrijedi. Da lokalni sveštenik govori o tome kako će sljedeće godine pjevati u Prizrenu, zatim u Kninu, iz srpske Srebrenice, srpske Soločije. Dakle, šta su te poruke? Da li one imaju veze sa vjerom i sa vjerskim obredom ili one imaju veze da se na razglas u nekoj pokretnoj, mobilnoj koloni, bend, oglašava ili šalje poruke svojim komšijama? Kako biste, evo, generalno... Ja sam to iznio kao čovjek, kao neko koga djeca pitaju šta se to dešava. Dakle, ja nemam ništa protiv, ja sam čestitao Božić i Badnje veče svojim prijateljima Srbima, bio osuđen od Bošnjaka zato, dakle, i te Bošnjake ja osuđujem koji ne razumiju prilike života tamo. Ali te kako razumijem... Kakav je, evo, život povratnika, odnosno suživot u Srebrenici, pogotovo nakon ovakvih incidenata? Pa, ljudi su u konstantnom strahu. Dakle, onog momenta kad se malo opustimo, evo da je u ovom slučaju, ja ponovo moram da se vratim na adresu načelnika opštine, da je on pokušao da se ogradi od takvih dešavanja, mi bi rekli, evo, hajde, proći će i ta 2-3 dana, idemo dalje. Međutim, čovjek pravda da se pjevalo i prije, da je sve proteklo u nekom prazničnom duhu. On to pravda da svinjski otpad nije bačen pred memorijalni centar, nego 50 metara od memorijalnog centra. Da to nije svinjska glava od domaće svinje, nego od divlje. Dakle, to je dodatna provokacija gdje on ne daje nikakav garant Bošnjacima da oni mogu slobodno da žive na tom prostoru. Mi smo imali incidente u prošlosti, ali su se incidenti dešavali pred lokalnom crkvom, u porti crkve gdje su pjevali fašističke pjesme od onih poruka Radovane siđi sa planine da tjeramo Turke preko Drine. Kada bismo mi podnijeli prekršajnu prijavu lokalnoj policiji, odgovore koje smo dobijali jest da nema elemenata bilo kakvog gonjenja pa ni prekršajnog. Tako da to je jedna nesigurnost gdje vi u svakom momentu... Osjećate li se vi nesigurno? Ja lično se osjećam jer svaki put kada ja nešto otvoreno kažem, dakle ja ne izmišljam, ja ne lažem kao načelnik opštine koji to pravda nekakvim devijantnim izjavama koje su više mucanja nego jasnog odgovora građanima kao i meni i svim drugim. Dakle, ja imam strah time što jutros, evo kada pijete kafu u Srebrenici i kada iznosite istinu koju ja nikad prestati neću iznositi, ljudi vas gledaju poprijeko. Do jučer komšijama kojima sam ja čestitao Božić kažu hvala prijatelju, a nakon nekoliko sati kada iznesem ono što je loše u dijelu naroda, niko nije kolektivno optužio, meni je dosta Srba poslalo poruke da se groze na to, onda vas ljudi počnu prezirati. Ja sad moram da šutim na to, da mojoj djeci kažem da to je sve u redu, i da nastavim živjeti tu. Dakle, možemo zaključiti da ljudi u Srebrenici žive u jednom. Ma ne samo u Srebrenici. Evo vidjeli ste danas u Kuli Fazlagića šta se desilo. Nije to samo Srebrenica. Dešava se samo što to mediji ne proprate kao u ovom periodu kada su praznici. Dakle, dešava se nakon utakmice Srbija protiv nekog tamo tima kroz Zvornik, kroz Bratunac, kroz Srebrenicu, kroz Kulu Fazlagića, kroz povratnička mjesta Prijedor. Kada smo čuli ljude iz Prijedora, šta se tamo na Božić dešava? Vjerovatno isto. Ali je problem što se mi umaramo od toga i to što mi kada god nešto kažemo na kraju postanemo krivci i Bošnjacima koji žive u federaciji i Srbima s kojima tamo živimo. Dakle, mi otprilike smo ničiji, kako ja sagledavam stanje i jako zabrinjava. Gospodin Duraković, ja vas moram prekinuti. Naše vrijeme za razgovor je isteklo i hvala vam što ste izdvojili vrijeme i bili gost Trećeg dnevnika. Prošlo je 10 godina od donošenja rezolucije Europskog parlamenta u Srebrenici. Žrtve genocida još čekaju pravdu i tragaju za nestalima. 15. januara 2009. godine Evropski parlament je donio rezoluciju o Srebrenici. 10 godina od tada genocid u Bosni i Hercegovini još se negira, iako ga je Međunarodni sud za ratne zločine počinjene na području bivše Jugoslavije potvrdio. Bosna i Hercegovina tu rezoluciju nije usvojila zato što u njoj baštini ono što sam na početku rekao, nešto što je stvoreno 9. januara 1992. godine, a to je Republika Srpska. Evropski parlament je tada pozvao članice Evropske unije i Zapadnog Balkana da 11. juli obilježe kao dan sjećanja na žrtve genocida u Srebrenici, ocijenivši rezoluciju projektom pomirenja. Nažalost, svi parlamenti nekadašnje država, nasljednica nekadašnje Jugoslavije, nisu odazvali u obimu i u kvalitetu
kako smo mi očekivali. Srebreničke majke ocjenjuju da je Dejtonski sporazum prekinuo krvoproliće, ali i podijelio Bosnu i Hercegovinu, te da je još snažan uticaj politike na rad tužilaštva. Genocid samo negiraju oni koji su počinili zločin i genocid u samoj Srebrenici. Nažalost, veliki broj ljudi je sa njima. Pomirenje će biti moguće ako se istina prizna. Iz Ljubljane je poručeno da je neophodno rezoluciju o Srebrenici nakon usvajanja u parlamentima susjednih zemalja usvojiti i u Bosni i Hercegovini. Zastupnici Zastupničkog doma Parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine usvojili su po hitnom postupku budžet Federacije BiH u iznosu od 2,65 milijardi maraka. Sjednica još traje, a Faruk Durmišević ima posljednje informacije. Sjednica je upravo u ovim trenucima završena, znači sa 57 glasova za, 25 protiv i 4 suzdržana glasa. Federacija je dobila budžet za 2019. godinu. Za budžet su glasali zastupnici SDA, SBB-a, PDA, jedan zastupnik nezavisnog bloka, HDZ-a Bosne i Hercegovine, HDZ-a 1990. Moram reći da su iz Pokreta demokratske akcije, odnosno PDA, kazali da ovo glasanje i podržavanje budžeta ne znači da su oni dio nove parlamentarne većine u federaciji, već kako ističu, oni samo su odgovorni i ne žele da federacija doživi kolaps, odnosno sve ono što bi se desilo da federacija nije dobila budžet. Prethodno ovome je desilo se da su se zastupnici morali pojedinačno izjašnjavati o svakom amandmanu, često oni koji su predložili amandmane morali su se pojedinačno izjašnjavati nakon što je Elvir Karajbić zatražio tu mogućnost kao predsjedavajući zastupničkog doma, jer je federalna vlada odbila sve amandmane na budžet. Pojedini zastupnici su čak tražili pojedinačno izjašnjavanje svakog zastupnika jer su istakli da elektronsko glasanje nije pokazalo pravo stanje u zastupničkom domu i nakon toga opet se ispostavilo da nema dovoljno ruku, te nijedan amandman nije prihvaćen u zastupničkom domu federalnog parlamenta. Primjerice iz SDP-a Isvan Čengić je imao oko 30 amandmana, ali nijedan nije usvojen. Na kraju svega ovoga pojedine federalne institucije dobile su plan rada kako za ovu godinu, te projekciju rada za naredne godine. Toliko za sada iz federalnog parlamenta. Faruk Durmišević izvijestio o posljednjim događajima sa sjednice federalnog parlamenta koja još traje, a prije rasprave o budžetu održana je konstituirajuća sjednica Zastupničkog doma Parlamenta Federacije BiH. Iako je trebalo biti, rukovodstvo ovog doma nije izabrano. Pogledajte kako je protekla današnja rasprava. Nakon kraće rasprave o proceduri usvajanja budžeta sa 55 glasova za, odlučeno je da zakon o budžetu za 2019. godinu bude razmatran po hitnoj proceduri. Zanimljivo je da su protiv hitne procedure bile stranke okupljene u BiH bloku i jedan zastupnik nezavisnog bloka. Budžet Federacije BiH iznosi više od 2,6 milijardi maraka i za 11% je manji u odnosu na prošlogodišnji. Odražava opredjeljenost i ove i svake vlade koja bude instalirana za nastavak provedbe mjera smanjenja ukupnih rashoda i izdataka, poboljšanja naplate javnih prihoda, što bi u konačnici i uz ograničene kapacitete omogućilo stvaranje fiskalnog prostora za dodatne javne investicije, porast zaposlenosti. Glasanje o hitnoj proceduri pokazalo je da je većina koja je izabrala predsjedavajućeg ovog doma Elvira Karajbića danas očigledno nije postojala. Otvoreno je i pitanje nove parlamentarne većine koja bi prema riječima šefa kluba SDA i na federalnom i državnom nivou trebala biti formalizovana do kraja februara. Logično je da SDA, HDZ i SBB glasaju za prijedlog vlade jer oni imaju svoje ministre u vladi i oni su kreirali taj budžet. Dakle, to produkt Fadla, Novalića ili SDA. I SDA i HDZ i SBB su imali logične razloge, a kao što rekoste ovi ostali koji su glasali, tu se možda i nadzire neka nova parlamentarna većina. Naravno, ovo smo podržali iz principijelnih razloga jer naši ministri su učestvovali u kreiranju ovog budžeta. Također oni su glasali na vladi, tako da smo i mi danas u parlamentu glasali kako i za hitnost, tako ćemo imati priliku i da glasamo za sve ostale tačke. Mi smo dobili na prošloj sjednici konstituirajuću podršku da predsjedavajući bude Elvir Karajbić. Mi smo i tada rekli da je to samo da bi parlament mogao da funkcioniše i danas se pokazalo da parlament funkcioniše. Čim se neka druga parlamentarna većina pojavi koja će eventualno formirati vladu, možda će u njoj biti SDP, možda neće, Elvir Karajbić sigurno spreman da odstupi sa pozicije.
Ranije je završena konstituirajuća sjednica, ali bez izbora do predsjedavajućih ovog doma. Iz reda Hrvatskog naroda kandidati su bili Mladen Bošković, prijedlog HDZ-a BiH, a Mara Đukić, prijedlog koalicije DF-GS. Treći kandidat bila je Sabina Ćudić iz reda ostalih, prijedlog kluba Naše stranke. Da se i danas desilo ono što se dešava u posljednje vrijeme u Federaciji Bosne i Hercegovine i u Bosni i Hercegovini, da legitimni predstavnici Hrvata ne mogu biti ono što ih po Ustavu i po zakonu pripada. Nismo se ni željeli dole u sali upuštati u bilo kakvu diskusiju vezano za osporavanje tog prijedloga, jer sve što bi se reklo jeste u stvari uvod u nekakvo raspravljanje o različitim ideologijama. Naravno, na narednim je uspostavljenim većinama da u skladu sa svojim ideologijama plasira i popunjava i dopunjava, odnosno potrebi mijenja rukovodstva ovog doma. Tokom konstituirajuće sjednice izabrana su i sva radna tijela Zastupničkog doma Federalnog parlamenta. Kako je protekla današnja sjednica Zastupničkog doma Federalnog parlamenta, pogledajte u emisiji Parlament koja je na programu odmah nakon dnevnika. A britanska premijerka Theresa May pretrpjela je još jedan poraz u parlamentu nakon što su zastupnici zatražili da vlada u roku nekoliko dana izađe sa planom B, ako njen plan Brexita ne bude prihvaćen na glasanju naredne sedmice. Manje od 3 mjeseca do izlaska Britanije iz Unije, parlament je petodnevnu raspravu o premijerkinom planu za Brexit počeo demonstrirajući silu i mijenjajući njen plan aktivnosti ako zastupnici idućeg utorka odbiju sporazum s Briselom. Omjerom glasova 308 prema 297 zastupnici su obavezali vladu da, u slučaju takvog ishoda na glasanju naredne sedmice, predstavi alternativni plan u roku 3 umjesto ranije planiranih 21 dan. Premijerka je potrošila proteklu sedmicu moleći za tople riječi EU lidera i nije postigla ništa. Ona je već potrošila milijone funti javnog novca za sporazum koji je odbačen sinoć. Dakle, ako njen sporazum ne bude prihvaćen ni naredne sedmice, hoće li premijerka sazvati opće izbore i dozvoliti narodu da se izjasni? Ne. Predstavili smo dobar sporazum koji štiti radna mjesta i sigurnost. Ja sam se nadala da bi gospodin Corbyn mogao okrenuti stranicu i u stvari pronaći plan za Brexit. Međutim, on je bio i za i protiv slobode kretanja, carinske unije i politike nezavisne trgovine. On je bio euroskeptik, a sada je za EU. Dan prije vlada britanske premijerke pretrpjela je prvi poraz u parlamentu nakon što su zastupnici koji se protive izlasku iz Evropske unije glasali za amandman kojim je zabranjeno vladi da troši sredstva na pripreme za Brexit koje parlament nije odobrio. Sjednica Makedonskog parlamenta o ustavnim izmjenama u skladu sa dogovorom sa Grčkom, kojim se ime države mijenja u Sjeverna Makedonija, odgođena je za sutra nakon govora makedonskog premijera Zorana Zajeva na početku zasjedanja. Govoreći o ključnim ustavnim amandmanima koji su dio Prespanskog sporazuma, Zajev je rekao zastupnicima da potpisivanjem tog sporazuma Makedonija napokon okončava višedecenijski spor dogovorom kojim se priznaju makedonski nacionalni identitet i jezik. I Dnevnik 3 je završen, poštovani gledaoci. U nastavku vrijeme i sportske aktuelnosti koje vam donosi Dario Mehmedović. Hvala na pažnji i ugodna noć. Sutra će biti oblačno sa snijegom. Na planinama se očekuje i do 15 cm novog snježnog pokrivača. U ostalim dijelovima zemlje između 2 i 10 cm. U Hercegovini je moguća kiša. Vjetar slab do umjerene jačine promjenjivog smjera. Jutarnje temperature kretat će se između -10 i -2, a na jugu do 2, dok će dnevne temperature varirati između -5 i 3, a na jugu do 7 stepeni. U glavnom gradu sutra oblačno sa snijegom. Meteorolozi prognoziraju maksimalnih 0 stepeni. U naredna 3 dana očekuje nas umjereno do pretežno oblačno vrijeme sa padavinama. Najniža jutarnja temperatura iznosit će -10, a najviša dnevna 5 stepeni. Pratili ste vremensku prognozu. Ostanite uz program Federalne televizije.